Mladi su sadašnji, ali i budući donosioci važnih političkih odluka. Od njihove otvorenosti i spremnosti za saradnju, od njihovog poznavanja procesa i odnosa koji se odvijaju na regionalnom i evropskom nivou, zavisi budućnost naše zemlje i zemalja u okruženju. Upravo su ovo neke od tema koje će biti u fokusu Foruma mladih političkih lidera koji će se 29. i 30. oktobra održati u Pekingu. U delegaciji Srbije se, pored važnih političkih ličnosti iz naše zemlje, nalazi i narodna poslanica u Skupštini Srbije, a sa teritorije Staropazovačke opštine, Gorjana Marinković. Drugi po redu su susreti svih mladih političara Evrope. Drago mi je što ću imati čast da predstavljam svoju partiju, Pokret socijalista i naravno predsjednika partije Aleksandra Vulina. Razgovarat ćemo o svim globalnim temama i ono što je, dakle, od vitalnog značaja za celu Evropu, odnosno svet. Moram da napomenem da se sve održava u organizaciji Komunističke partije Kine i još jedno ponavljam da mi je izuzetna čast da sa 25 godina mogu da predstavljam i svoju partiju i svoju državu. Programom konferencije predviđeno je povezivanje sa pripadnicima kineske političke elite mlađe generacije, kao i panel diskusije vezane za mogućnosti ekonomskog povezivanja država na nekadašnjem putu svile, kao i o mogućnostima i izazovima sa kojima se susreće Kina u saradnji sa državama istočne Evrope. Biće ceo naš region, dakle, iz Bosne, Crne Gore, Makedonije, onda Bugarska, Rumunija, Mađarska, Slovačka, dakle, bukvalno svaka evropska država će imati svoje predstavnike. Mnoga pitanja koje su u interesu celog sveta, dakle, o tome ćemo raspravljati svakog dana i obići ćemo jednu vrlo zanimljivu provinciju van Pekinga čuvenim brzim prugama. Unutar pomenutih tema, agendom su predviđene brojne aktivnosti koje će se realizovati u vidu panel diskusija, radionica i okruglih stolova, ali i poseta brojnim simbolima kineskog ekonomskog čuda.